A u međuvremenu u Kijevu je počeo samit Evropska unija Ukrajina. Evropski predstavnici dočekani su sirenama za vazdušnu opasnost. Dogovoreni novi paketi pomoći kako od država, tako i od fondova Evropske unije. Sirene za zračnu opasnost oglasile su se u Kijevu. I to nekoliko sati pred početak samita lidera Evropske unije i Ukrajine. Predstavnici Evropske unije stigli su kako bi razgovarali sa Zelenskim, a on je izjavio kako smatra da njegova zemlja zaslužuje da ove godine započne pregovore o pristupanju. Predsjednica Evropske komisije poručuje da Ukrajina ima njihovu punu podršku. Isto potvrđuje i njen kolega Charles Michel. Neće biti popuštanja u našoj odluci, podržavat ćemo vas na svakom koraku vašeg puta ka Europskoj uniji. Mislim da Ukrajina zaslužuje ove godine da počne pregovore oko pristupanja Evropskoj uniji. Zahvaljujem se predsjedniku Evropske unije, komisiji i našim prijateljima na podršci na našem putu ka EU integracijama i zaštiti naše zemlje i ljudi. Predsjednica Evropske komisije najavila je da će Ukrajini biti isporučeno 35 miliona energetski efikasnih LED sijalica, a najavljeno je i slanje 25 miliona eura podrške Ukrajini za deminiranje teritorije koju su oslobodili od ruskih snaga. Zajedno donosimo svjetlo u Ukrajinu. Svaki ušteđeni kilovat energije je dragocijen u borbi protiv ruskog energetskog rata. Dvojica norveških volontera ranjena su jutros u Bahmutu. Radi se o medicinskom osoblju, a na njih je otvorena vatra dok su spašavali Ukrajince ozlijeđene prilikom granatiranja. Uskoro se očekuje njihovo evakuiranje u matičnu zemlju. Amerika uskoro Ukrajincima isporučuje nove rakete, puno većeg dometa koje će udvostručiti domet artiljerije. Ove rakete imaju domet od 145 km, ali Amerikanci su odbili isporučiti rakete dometa 320 km, u strahu da ih Ukrajinci ne iskoriste za pogađanje meta duboko u ruskoj teritoriji.